Hvala poštovani predsjedniče opštine, poštovani čelnici opštine Svilajna. Zaista je veliko zadovoljstvo biti danas u ovom gradu. Nije običaj vlade Republike Srbije koja trenutno gradi ili projektuje 10 autoputeva, brze pruge, veći broj luka, aerodroma, veliki broj postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, da direktno investira i nadgleda obilaznice oko gradova. Međutim, Svilajna se u prethodnim godinama zaista nametno jednim dinamičnim razvojem. Otvorene su dve poslovne zone, došlo je veći broj stranih investitora i mi smo kao vlada Republike Srbije, odnosno da budem potpuno precizan i tačan, predsednik Republike je zaključio da mi moramo da damo jednu značajnu infrastrukturnu podršku da bismo nastavili takav razvoj ovog grada. Kao što možete da vidite na ovoj slici, obilaznica će biti dužine 12 km, imaće tri mosta, od kojih je najveći most na Velikoj Moravi. Omogućit ćemo svim ljudima koji dolaze sa autoputa, sa koridora 10, ne samo da zaobiđu Svilajnac, nego da mnogo brže dođu i do Žabara, i do Despotovca, i do Petrovca na Mlavi, tako da ovaj projekat nije značajan samo za grad Svilajnac, nego je značajan i za veći broj lokalnih samouprava koji gravitiraju Svilajncu i koridoru 10. Procenjena cena investicije je oko 60 miliona evra. Projekat nije uopšte jeftin i neće biti jednostavan da se izgradi i mi očekujemo da ga završimo u naredne dve godine. Ovaj projekat nije samo saobraćeni projekat. On potpuno menja ekonomsku perspektivu, dovešće nove investitore, omogućit će postojećim investitorima bolje uslove poslovanja, omogućit će svim ljudima koji rade u ovim fabrikama bolje plate. Ovaj projekat je značajan i iz urbanističkog ugla, omogućit će gradu Svilajncu da se razvija, da se orijentiše prema ovoj novoj saobraćajnici, a značajan je iz ugla ekologije i aerozagađenja koje će svakako biti smanjena samim tim što će manji broj teretnih kamiona prolaziti kroz centar grada. Mogao bi još dosta da pričam o tome, imali smo jedan kvalitetan radni sastanak gde smo locirali tačke koje mogu da budu problematične. Naš radni datum za početak radova je između 15. i 20. marta, od tada očekujemo da počnu da teču, da teku rokovi za naredne dve godine, kada očekujem da ćemo pustiti u saobraćaj ovu deonicu. Još jednom zahvaljujem se svima i tek nam predstoji ozbiljni radovi.